studenti bi morali studentice usvojiti jedno 36 različitih definicija sevdaha. Jer kroz svoju historiju sevdah stvarno jeste imao mnoge i definicije i ono što mi danas zovemo sevdah nekad se zvalo i baladom, i ravnom pjesmom, i uspavankom, i šansonom, i kafanskom muzikom, i radijskim sevdahom. I sve to na neki način pomiješano pod tim biljegom sevdah u jedan žanr. I to je prva stvar. Druga stvar, onaj kojeg bih ja nešto učio sevdah, sutra bi morao stvarno da se bavi najrazličitijim aspektima tog žanra. Znači, morao bi da poznaje i poeziju, i muziku, i teoriju muzike, i vokalnu teoriju, vokalnu praksu zapravo pjevanja, i to i ovu zapadnjačku, istočnu, jer sevdah na najbolji način jeste žanr koji obuhvata sve to. I mislim da je u tome njegova i ljepota i njegova budućnost. Pa sevdah je u punom smislu značenja te sintagme susret istoka i zapada. I taj se susret desio kad je u pitanju Balkan diljem Balkanskog poluostrva. Tako imate rebmetsku muziku s početka 20. vijeka, tamo iz 20. gdje je svaka druga riječ sevdah. Imate tu istu priču u Rumuniji, u Bugarskoj, u Makedoniji, u Srbiji, svuda. Pa kao i obično kad je u pitanju žanr umjetnosti, znači nešto što je nesvodivo na par elemenata, nešto što je živa materija, ime je došlo relativno kasno. Ta riječ sevdah, koja na svakodnevnom turskom znači ljubav, dosta se dugo koristi. Imate tekstovima još 17. 18. vijeka i početka 19. da se spominju, pogotovo 18. i 19. vijek da se spominju u toj poeziji sevdah, moje sevdisanje i tako. Ali za ime, za žanr, sevdah se koristi zapravo tek negdje od kraja 80. godina 20. vijeka i u 90. Tamo negdje sredinom 20. vijeka govorilo se o sevdalinkama, o pjesmama, o jednom određenom repertoaru koji je bio sevdalijski. Čini mi se da je relativno kasno sazrela ta svijest da se radi o jednom žanru muzike koji može sebi da priključi i neke pjesme koje repertoarski nisu sevdalinke, ali pjevači i pjevačice sevdaha zbog logike žanra, logike umjetničke, mogu i da ukradu neku pjesmu i pretvore je u sevdalinku. Iz današnje političke perspektive i potpune podijeljenosti jednog političkog života koji je, ne znam da li bi se usudio da kažem da nikad na ovaj način nije bio ovako življen u BiH, znači s tom razdvojenošću zajednica. Kad današnjim očima posmatrate istoriju te muzike, tužno je da mnogi, čak i naučnici, smatraju, zato što su oni pronašli određenu pjesmu u kojoj se spominje Kata, ne Fata, sad se ta pjesma svrstava u hrvatski ili u bošnjački korpus i tako dalje. Tako da to su iz perspektive nekog ko pjeva tu muziku, izvodi, to je toliko jedno sužavanje perspektive da zapravo upravo radi protiv te muzike. Sigurno dobro je da, pa i da se svađaju, ali da bar hoće tu cijelu priču, da osjećaju da je vrijedno i da je važno, bilo ko, znači u bilo kojem kontekstu.